Poštovani gledalci, dobar dan. Ja sam Kristina Minić, a vi pratite najnovije vesti iz Pirota. Na sednici Gradskog štaba za vanredne situacije grada Pirota, koja je juče održana, razmatrana je epidemiološka situacija u gradu, problemi u funkcionisanju zdravstvenih ustanova, uslovima kada je procenjen najveći stepen rizika od prenošenja virusa, imunizacije stanovništva i organizacija obrazovno-vaspitnog procesa u osnovnim i srednjim školama u gradu. Iz Gradskog štaba je stiglo saopštenje koje vam prenosimo u celosti. U saopštenju za medije navodi se da od početka epidemije imamo najveći broj obolelih, ali i hospitalizovanih i preminulih lica. U vrhu smo epidemijskog talasa. Zavod za javno zdravlje Pirot na nedeljnom nivou dostavlja štabu za vanredne situacije podatke o karakteristikama epidemije i procenu rizika, kategorišući epidemiološku situaciju na području grada. Od početka oktobra meseca grad Pirot je u crvenoj zoni sa procenjenim najvećim stepenom rizika od prenošenja virusa. Poslednje mišljenje od 12. oktobra 2021. godine pokazuje blagi pad kumulativne stope potvrđenih slučajeva i pad procenta pozitivnosti testova u poslednjih 14 dana, smanjen broj prvih pregleda u COVID ambulanti za odrasle, ali je epidemiološka situacija i dalje vanredna sa tendencijom prelaska u katastrofalnu. Sve zdravstvene ustanove u gradu rade pod velikim pritiskom. Broj pregleda u COVID ambulanti Doma zdravlja Pirot na dnevnom nivou je preko 300, a u COVID ambulanti dispanzera dnevno se pregleda 100 do 120 deteta. Kadrovski kapaciteti su promenljivi i neizvesni. Organizacija rada se menja na dnevnom nivou jer i zdravstveni radnici oboljevaju. Ovih dana odsutno je 8 lekara doma zdravlja zbog bolesti. Slične probleme u radu ima i opšta bolnica Pirot kada su kadrovi u pitanju. Odsutno je 16 zdravstvenih radnika zbog bolesti. Na bolničkom lečenju je trenutno 55 lica obolelih od koronavirusa. Svakodnevno je povećanje broja hospitalizovanih. Razmatran je predlog angažovanja volontera na poslovima trijaže pacijenata u ambulantama. Obuhvat stanovništva i imunizacijom u gradu iznosi 54,5%. Jedan od predloga koji je uzet u razmatranje, a radi povećanja broja vakcinisanog stanovništva, je organizovanje mobilne zdravstvene ekipe za imunizaciju. Članovi štaba su dobili zadatak da razmotre mogućnosti realizacije ovog predloga. Što se tiče organizacije obrazovno-vaspitnog procesa u školama, štab na nedeljnom nivou predlaže modele nastave za sve osnovne i srednje škole na teritoriji grada Pirota. Štab za vanredne situacije će i dalje pružiti svaku vrstu finansijske logističke podrške zdravstvenim ustanovama da bi se odgovorilo na povećane zdravstvene zahteve građana u aktuelnoj situaciji. Apelujemo na građane da imaju razumevanje i strpljenje u ovoj teškoj situaciji za sve nas. Neophodno je ubrzati proces vakcinacije. To je jedini način da zaustavimo virus. Vakcinirana osoba spašava živote. Često su to životi naših najmilijih. Svečano uručenje ugovora korisnicima subvencije za samozapošljavanje koje se dodeljuju u skladu sa lokalnim akcionim planom zapošljavanja grada Pirota za period od 2021. do 2023. biće organizovano sutra u Velikoj sali gradske uprave sa početkom u 12 sati. Ugovor će uručiti gradonačelnik Pirota Vladan Vasić u prisustvu VD direktora filijale Pirot Nacionalne službe za zapošljavanje Suzane Đorđević i predsjednika Lokalnog saveta za zapošljavanje Nenada Petrovića. U prostorijama Inkluzivnog centra u Pirotu otvoren je Centar za pomoć i podršku porodici. On je deo projekta koji grad Pirot realizuje u partnerstvu sa Centrom za socijalni rad u okviru programa Podrška vlade Švajcarske razvoju opština kroz unapređenje dobrog upravljanja i socijalne uključenosti SWISPRO. Projekat podržava vlada Švajcarske u saradnji sa vladom Srbije, a sprovodi Kancelarija Ujedinjenih nacija za projektne usluge UNOPS u partnerstvu sa Stalnom konferencijom gradova i opština. Gradu Pirotu odobrena su sredstva za realizaciju projekta Centar za pomoć i podršku porodici u okviru javnog poziva SWISPRO za podršku lokalnim samoupravama u sprovođenju socijalne zaštite. Centar obuhvata uvođenje savetodavno-terapeutske i socijalno-edukativne usluge u vidu pomoći pojedincima i porodicama u krizi, što će doprineti poboljšanju mentalnog zdravlja i boljem integrisanju u zajednici. Projekat obuhvata uvođenje savetodavno-terapeutske i socijalno-edukativne usluge u vidu pomoći pojedincima i porodicama u krizi, što bi doprinelo poboljšanju mentalnog zdravlja i integrisanje, bolje integrisanje u zajednici. Kroz ovaj projekat oformili smo Centar za pomoć i podršku porodici, koji se nalazi u okviru Inkluzivnog centra. Ovaj centar je opremljen svom neophodnom opremom i nameštajem. Takođe, u okviru ovog projekta uvedena je infolinija koja je dostupna svim korisnicima Centra za socijalni rad, kao i svim građanima kojima su neophodni
neophodne informacije iz oblasti socijalne zaštite. Projekat traje 10 meseci sa aktivnim pruženjem usluge socijalne zaštite u periodu od 8 meseci. U Centru za pomoć i podršku porodici angažovano je 3 stručnih lica, pedagog, psiholog i socijalni radnik. Ideja je da ovaj vid usluga bude održiv. U daljoj perspektivi mi ćemo pratiti rad centra, za sada mu pružamo pomoć i podršku u svakom pogledu, ali ćemo pratiti rad centra i razvijati one usluge koje su neophodne gradu. Jako je bitno da vodimo računa o svakom pojedincu, naročito o deci, tako da, a i pre svega o porodici, tako da ćemo mi aktivnosti centra usmeravati, centra za pomoć i porodicu, usmeravati na taj način kroz određen savjetodavni rad, a kažem kroz analizu, evaluaciju onoga što mi radimo u Centru za socijalni rad i te potrebe koje se ukažu u određenom trenutku, insistirat ćemo da ovaj centar realizuje usluge. Centar za pomoć i podršku porodici svoje aktivnosti sprovodit će 3 dana u nedelji, utorkom, sredom i petkom u periodu od 15 do 20 časova. Građani se za informacije i pomoć mogu obratiti na broj telefona 06054 00558 ili na lokaciji inkluzivnog centra Vojvode Stepe 61. Druga faza akcije sistematske deratizacije u kojoj će biti obavljeno postavljanje zatovanih mamaka u domaćinstvima u seoskim mesnim zajednicama bit će obavljeno u subotu 16. oktobra. Ekipa izvođača akcije bit će na terenu svakog dana do četvrtka 28. oktobra od 8 časova. Pred pirotskom publikom na sceni Narodnog pozorišta Pirot sinoć izvedena predstava Živi su nije smešno. Komad inspirisan karakterima, biografijama likova i motivima iz Nušićevih komedija nastao je u koprodukciji Teatra Puls iz Lazarevca i regionalnog pozorišta Novi Pazar. Inspirisan Nušićem, njegovim motivima, raskošnom galerijom likova i situacija sasvim namerno i njegovim jezikom, ovaj komad nasmejao je pirotsku publiku. Ipak ovo je novi tekst koji traži odgovore na pitanja koje postavlja naše vreme i jedno od najvažnijih, šta kao društvo ostavljamo svoje deci ili šta danas radimo za sutra. Jasna je poruka, jasna je da se ništa nije promenilo od Nušića do danas, da su ti svi ljudi isti, da su ti likovi isti, da se samo vrte u krug jedni onako jako prepoznatljivi karakteri koje ako ne ismejemo na ovaj način, u stvari ne prikažemo ih na ovaj način, to jest onakvima kakvi oni jesu, ostavit ćemo publiku da oni zaista misle da ovi ljudi žive samo u Nušićevim dramama. Specifičnošću žanra koji uključuje pevanje i igru na sceni, gospođa ministarka dobila je drugačiju notu. Nušićevu ministarku Živku u ovom komadu živela je i na svojstven način publici predstavila glumica Puls teatra Jelena Cvjetić. Ovo što ste večeras gledali jeste jedan kolaž Nušićevih dela. U nekim od njih Živka ne postoji, je li tako? I onda je prosto bilo veoma zanimljivo gledati je kako će se u nekim drugim situacijama koje nisu karakteristične za delu u kome se ona nalazi, snalaziti. Likovi iz različitih Nušićevih komedija u sasvim novim okolnostima kroz komad Živi su nije smešno predstavljaju publici karaktere ljudi kojima smo i danas okruženi. Predstava je rađena po tekstu Milice Piletić i Jovana Grujića koji potpisuje i režiju. Narodnu biblioteku Pirot posjetit će više puta nagrađivana književnica Nikoleta Novak u petak 15. oktobra. Po obrazovanju je veterinar, a piše romane za decu. Druženje sa ovom književnicom biće organizovano u 2 navrata, za decu mlađeg i starijeg uzrasta od 11 i od 12 sati. U okviru 3. kola prvenstva košarkaški klub Pirot sastaće se sa ekipom Napredak iz Kruševca u subotu 16. oktobra u Hali K. Utakmica počinje u 18 sati. Pratili ste najnovije vesti. Za novim informacijama iz Pirota vidimo se sutra. Hvala na pažnji.